أنا العبد الذي كسب الذنوب. Uglavnom, znači po ovom pitanju, a to je naveo ovdje i Muhammed ibn Dulehab, znači da ima razilaženje, kaže rehasa fihi badu selef, kaže da li su olakšice neki od selefa po pitanju, znači pisanja zapisa ili pravljenja hamajlija sa kuranskim ajetima. Odnosno, riječ ovdje da postoje, znači, dva stava poznata među učenjacima po tom pitanju, pa skupina od učenjaka kaže da je dozvoljeno pisati zapise hamajlije sa kuranskim ajetima. Od onih koga se prenosi taj stav, između ostalih, Abdullah ibn Amr ibn As radijallahu anhuma, znači jedan ashab, to je rivajet od Aiše radijallahu anha, znači od njih dvoga se prenosi. Prenosi se od Ebu Džafera Bakira, rivajet od imama Ahmeda. To što sam mogu sakupiti, eto, da je od stavova učenjaka kojima se pripisuje ovaj stav. Znači, da to je izuzetak od onog što je širk. Ako je, znači, piše kuranski ajet, onda nije širk. I ovo je vrlo bitna stvar. Da se zna da ima ovaj stav i da oni koji to radi, i ako radi to, pišu kuranske ajete, znači da time nisu učinili djelo koje izvodi iz islama. I čak ako bi rekli da je ispravan stav, a ispravan stav onaj drugi stav, da nije dozvoljeno, jer hadis nema izuzetka za ovo što oni spominju, navešćemo argumente, u najmanju ruku, znači ne možemo osobe koji pišu, ako znamo, znači provjeri se, utvrdi se da je osoba neka, što danas imamo, pišu zapise, i utvrdi se da ta osoba samo piše kuranske ajete, znači time nije učinila širk, i nije učinila nešto što izvodi iz islama i da treba izbjegavati namazanju. To je vrlo bitna stvar u praksi, da se ne napravi poremećaj i diži halabuka od onog što se vraća u stvari na naše neznanje. To da je ispravniji stav, da je bliže, da nije dozvoljeno, to je druga stvar. I to treba provlačiti i zastupati taj stav, i on je ispravniji, nema sumnje. Ali to ako neko uzeo i slijedi ovaj stav, znači ima u tome svog selefa, neko je prijatelj u tom stavu. Nije to mala stvar da neko da shaba to rekao. Šta je njima dokaz? Njima je dokaz, znači šta je njima dokaz? Oni u stvari nemaju dokaze. Njima je dokaz da je to Kur'an. Kako može biti Kur'an problem? Kako može biti pisanje Kur'ana da bude problem? Ne navodi se dokaz, uglavnom je spominju argumente koji je argument za to da je ovo dozvoljeno. Osim što da se može reći jedan argument, to što je to iz Kur'ana. Da ne može biti da se neko osloni na Allahov govor da bude u tome širk. Kur'an je Allahov govor, osloni se na Allahov govor, traži zaštitu od njega. Znači, tom logikom bi išlo, kao to ne trebalo bi sporno. To, znači, to je pokušaj, kažem, eto, opravdavanja tog stava. Drugi stav učenjaka je da u stvari nije dozvoljen. I na to je većina učenjaka. To se prenosi od Abdullah ibn Mesuda, Abdullah ibn Abasa, od Ukbe ibn Amira, od ibn Ukejma, to što se tiče od ashaba. A onda imamo od tabiina, znači, koliko hoćete učenjaka, znači svi učenici od Abdullah ibn Mesuda. Po ovoj logici, pazite, i on će navesti ovdje rivajet od Ibrahima Nehajija. Ibrahim, vi znate silsilu, kako se Hanefije kod nas fali. Silsila je njihova, je da se vraća na Ibrahima Nehajija, da Abdullah ibn Mesuda, Abdullah ibn Mesuda Omera, Omer da poslanika, i kaže, može biti nešto jače od ovog. Po ovom pitanju Hanefije, znači ako slijedi Ibrahima Nehajija i slijedi Abdullah ibn Mesuda, znači po ovom pitanju, znači trebalo biti jako strogi, da nije dozvoljeno pisati zapise. Jer na ovom samo bio Abdullah Mesud i njegovi svi učenici, da nije dozvoljeno praviti zapise sa kuranskim ajetima. Također, znači, ovaj stav, znači, izabrala je većina od ashaba od kojih se prenosi, pogotovo većina savremenih učenjaka nagela tom stavu i učenjaka poslije, nakon što se u početku ovo razišli. I to je ispravan stav, znači da nije dozvoljeno pisati zapise čak ni od Kur'ana. Iz kog razloga? Prvo što ovaj hadis ima opće značenje. Ina ruka ova temaim. Zaista su rukje. A mi znamo za rukje, imamo dozvoljenu šerijasku i ona koja nije dozvoljena. Iz rukje imamo dokaze koja je dozvoljena, ima uopće da ona zabranja. Znači, zato što ima dvije vrste rukje u praksi. A temaim došlo uopšteno. Temaim, znači zapisi. Hamailije. Nemamo dokaz koji kaže izdvaja se u tome Kur'an. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako je zapisano neka od ovih hamailija, zapisano na njoj Kur'an ili papir ili na nečemu što ima nešto urezano, bismillah, ime Allaha, i ti staviš, da je to izuzetak. Nema dokaza, apsolutno.
znači koji izuzima ovu zabranu kao došlo u hadisu, znači nema dokaza kao izuzetka, a u hadisu došla zabrana sve vrste zapisa. Druga stvar, da je to dokaz je sedden li zarija, to je poznati argument, zatvaranje puteva koji vodi haram. Koji pute vodi haram? Pa otkud ti znaš onaj što piše, šta piše? Da ti znao ko piše ovaj Kur'an, znači mora uvijek provjeravati. Otkud ti znaš onaj što piše, da piše Kur'an ili da nešto ne provuče mimo Kur'ana? Znači, onda ti mora biti neki inspektora, imati neki da znaš, da provjeriš oni koji pišu Kur'an, oni koji piše Kur'an, da kažeš ovi koji pišu Kur'an, to hajdi mara, zidaš im red. Ovi koji ne pišu Kur'an, nešto drugo, oni su sihrbaze, pravi sihr, tako dalje. Znači, to je teško praksi utvrditi, odnosno, to je klizav teren i lahko ljud, lahko, znači, onaj, lahko to može biti put koji može odvesti u haram. Da se pisanjem, ne samo Kur'ana, može odvesti od toga se piše nešto drugo, što vodi u širk. I vezu sa džinima i udovoljavanje džinima. I treća stvar, dokaz kao argument je to da ako se zapiše Kur'an i osoba to nosi stalno sa sobom, a osoba ulazi na nečista mjesta, ulazi u WC, obavlja nuždu i sve radi sa sobom, napisano tu nešto iz Kur'ana. Time je vid omalovažavanja i ponižavanja ono što je napisano od Kur'ana na tome što nosi što je zapisano. Svejedno bilo to hamajlija, oko struka, oko vrata ili na bilo koji način kako se nosila. Ova tri argumenta navodi učenjaci kao argumente da nije dozvoljeno i to je ispravan stav da nije dozvoljeno. Pogotovo znači što je prvo to što nemamo dokaza za izuzetak i što je zaista tu klizav teren i otvara vrata velikom zlu da se to upotrebljava. Da se na taj način, da se mogu krit pravi sirvazi pomoću ovo, da kaže ja pišem Kur'an. Kad neko upozori i kaže njemu jel nije dozvoljeno zapis, tako da kaže ja pišem Kur'an, jel, a Kur'an je dozvoljeno da se piše i Kur'an je od Allaha i tako dalje. Uglavnom, Allah zna najbolje, znači bitno znamo da ima razilaženje. Razilaženje ovdje je bitno da znamo u praksi zbog puštanja propisa na osobu koja piše zapise. A da je ispravan stav, nema sumnje da je ispravan stav, da nije dozvoljeno, ne treba biti sumnje, jel, iako se prenosi od skupine ashaba koje smo spomenuli da je to dozvoljeno, rivajetu da iše, ima drugi rivajetu da iše u kojem je zabranjeno.